Poštovana i cijenjena braćo, cijenjene majke i sestre, uzvišenom Allahu Dželešanu neka je sva zahvalnost naša na svakom mjestu i svako vrijeme. Molim Allaha Dželešanu da nas uputi na pravi put, da nas učini od onih njemu odanih, iskrenih i pokornih, a da nas Allah Dželešanu zaštiti svakog vida nevjerstva i onoga što odvodi od njegove milosti. Molim Allaha Dželešanu da naša molba, naša dova, naši salavati, selami budu i na našeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, na njegov čestiti i uzoriti rod, na njegove ashabe i molim Allaha Dželešanu da milost svoju ukaže i dušama naših merhuma, posebice naših šehida, da im se Allah Dželešanu ovom mubarek danu smiluje i ovom ih dovom obraduje. Amin. Cijenjena braćo i sestre, Allah Dželešanu nama kao ljudima kroz cjelokupan naš život dao je da se ispitujemo, da propitujemo se kroz različite okolnosti, nekada prilike, nekada neprilike i da na taj način potvrđujemo ili sa druge strane u osnovi padamo na ispitima naše vjere. Kada je u pitanju taj dunjalučki diskurs, taj hod po dunjaluku i cilj naš koji je, ako Bog da iša Allahu Teala, u vječnosti onoga svijeta, u dobrima onoga svijeta, Allah Dželešanu nas upozorava u Kur'ani Kerimu kroz jedan od kur'anskih ajeta koji će danas biti tematika koju ćemo kroz ovu hutbu obraditi. Allah Subhanahu Wa Ta'ala u suri Bekare u 214. ajetu ove sure kaže: zar vi mislite da ćete ući u džennet, a još niste iskusili ništa od onoga što su iskusili oni prije vas, koji su bili i nestali? Njih su satirale neimaštine i bolest, i toliko su bili uznemirivani da bi i poslanik i oni koji su bili s njim i vjerovali uzviknuli: kada će već jednom Allahova pomoć doći? Eto, Allahova pomoć je doista blizu. Allah Subhanahu Wa Ta'ala, draga moja braća i sestre, kroz ovaj kur'anski ajet nas upozorava. U osnovi potiče nas na razmišljanje. Da li to mi mislimo da ćemo tako jednostavno u džennet ući da nikako ne budemo ispitani na ovome svijetu? Da ni u kakvo iskušenje ne budemo dovedeni? Tek onako, da bez ikakvog razloga u osnovi zaslužimo vječnu Allahovu Dželešanu milost. Zašto nas Allah Subhanahu Wa Ta'ala na ovo upozorava? Zato, kako i sam kaže u ovom kur'anskom ajetu, oni koji su bili prije nas, kroz tolike su patnje prolazili, kroz tolike su probleme prolazili, da su čak i poslanici koji su bili među tim narodima i oni koji su s njima vjerovali bili do te mjere dovođeni u iskušenje i patnju da bi i sami povikali: kada će više taj izlaz iz ovih nedaća, kada će više razvedriti se ova tmina koja se nad nama nalazi. Do te mjere su dakle bili ugrožavani, do te mjere su bili u teškim situacijama da bi čak najustrajniji dakle ovako pomislili. Zašto je ovaj kur'anski ajet i ova današnja tematika nešto o čemu danas želim da govorim? Prije svega, draga braćo i drage sestre, mi moramo biti svjesni da kao muslimani nećemo biti lišeni mnogih belaja na dunjalu. Ja se često susrećem sa našom braćom i sestrama koji u osnovi bi da prihvatajući nešto od islama bude im onda u životu sve potamo. Međutim, to je čisto nemoguće. I to sa druge strane je nešto što su u osnovi samo naše puste želje. Čovjek to svakako treba da priželjkuje. Međutim, sa druge strane, realnosti su drugačije. Allah Subhanahu Wa Ta'ala nas je stvorio da nas propita. Kako li drugačije da se moja i vaša vjera ispita? To što mi kažemo, evo navest ćemo odmah sljedeći kur'anski ajet u kome Allah Dželešanu kaže:
U suri Ankebut, u drugom i trećem ajetu, kada kaže, misle li ljudi da će ostavljeni na miru biti samo ako kažu mi vjerujem. I da u iskušenje neće nikako biti dovođeni. A mi smo iskušenje dovodili i one prije njih, da bi Allah sigurno ukazao na one koji govore istinu i one koji lažu. Ako gledamo, draga braće i drage sestre, ova dva kur'anska ajeta, Allah Dželešanuhu nas lijepo upozorava, da li to mi mislimo samo što kažemo, eto mi smo sad muslimani, mi ćemo biti muslimani, da je to dovoljno i da nas neće Allah subhanahu wa ta'ala propitivati kakvi ćemo mi doista biti. Jer kazati nešto treba i dokazati. Vidite, mi imamo simboliku. Svi mi znamo da imamo kelime i šehadet. I u osnovi to je prvi islamski šart. Mi moramo kao muslimani izgovarati kelime i šehadet. A sama riječ kelime i šehadet jesu riječi potvrde. Vi znate, šehid, riječ šehid dolazi od šehadet. A zašto dolazi? Šehid je svjedok vremena. On je svojom krvlju posvjedočio da se borio na Allahovom putu. A mi kad kažemo kelime i šehadet, izgovorimo riječ ešhedu en la ilaha illallah, ve ešhedu ene Muhammeden abduhu ve rasul. To su samo puste riječi koje tek treba dokazati u životu. Koje tek treba dokazati da vjeruješ. Da si spreman radi toga i živjeti i umrijeti. I da si spreman se tome pokoriti. Jer ti kad kažeš vjeruješ u Boga, nisi samo kazao da vjeruješ. To treba potvrditi nekako. Zato kod nas imate jednu, da kažemo, čistu onako izmišljotinu. Pa ljudi kažu mi vjerujemo, ali to ne bi klanio. A ne možeš kazati ja vjerujem, a neću te slušati. Dragi Bože, ja u tebe vjerujem, ali eto, ne vjerujem toliko da bi te poslušao. Subhanallah. A nije li to naša svakodnevnica? Vjerujem u Boga dragoga, ali neću da ga slušam. E gledajte, zato se vraćamo na ovu tematiku. Mora se to naše očitovano vjerovanje, to što izgovaramo, to što kažemo, što tvrdimo, pokazati u mome i tvome životu. A pokazuje se upravo kroz ove okolnosti koje meni vama, dragi gospodar svih svjetova, daje. Daje nam okolnosti. Koje su takve? Nekada su ugodne, nekada su neugodne. Nemojte samo misliti da iskušenja koja pogađaju nekoga od nas su samo loša iskušenja. Odnosno, ne loša iskušenja, nego loše okolnosti. Čovjek je iskušan i u dobru i u zlu. I u dobru i u zlu, i u dobrim okolnostima i lošima, mi smo u osnovi na ispitu. Provjerava se kako ćemo se ophoditi, kako ćemo se ponašati. Ovih sam dana, znate, bio izvan domovine, pa sam vidio našu braću i sestre koji u osnovi Allah Dželešanuhu im je dao nekakav, ako možemo kazati, ekonomski mir, socijalni mir. Ali sa druge strane imaju teškoće koje ni ja ni mi nemamo. Tolike belaje sa kojima se mi možda nikada nećemo susresti. Zašto? Allah ti je jedno dao, na drugom te je polju iskušao. A i to što ti je dao, i tu te kuša. Tako i mene i vas. Allah subhanahu wa ta'ala za svakoga ima model kako će ga ispitati. Kako će čovjek svojim djelima potvrditi da li je doista vjerovao Allaha Dželešanu ili nije. Zato ova tematika u današnje vrijeme. Vi znate da je prije 15 dana tamo po prvi put u Kanadi naša braća i sestre muslimani imaju problem, zapale im džamiju. Jel, dođu i tamo na jaci namazu ih poubijaju. Nađe se svakako neki manju. I onda se muslimani pitaju zašto se to nama događa. Informacije su isto tako nekakve se veoma često čuju loše. Muslimani su u cijelom svijetu ugroženi. Da li je to s jedne strane Allahova kazna ili iskušenje? Ja ću uvijek biti za varijantu da je iskušenje. I nama, i meni, i vama što se desilo od 92. do 95. u ovoj zemlji je iskušenje. Kakvi ćemo biti? Nije kazna. Nemojmo govoriti o kazni, jer Allah Dželešanuhu kad kažnjava, on je silovito. Njegova kazna, ona iz koje izlaza, nema. Zato razmišljajmo o iskušenjima koja nam Allah Dželešanuhu pred nas stavlja. A mnoga su iskušenja i dan danas pred nama. I zato vraćajući se na ove kur'anske ajete kerime koje sam naveo, nemojmo misliti da će nam sve potaman biti na dunjalu zato što smo vjerni, što klanjamo, što postimo.
Čak šta više, sjetimo se Allahovog poslanika. Mi znamo koliko je teško našoj braći i sestrama koji su izgubili nekoga u ovome ratu. A draga braćo i drage sestre, mi znamo da je naš pejgamber alejhi selam svojom rukom šestero svoje djece u kabur spustio. Svoji šestero je vlada. Koja je to muka? A ko je bio pejgamber Muhammed sallallahu alejhi ve sellem? Najodaniji. Najpokorniji Allahu dželešanu. I Allah ga tako iskušao. I to nije jedino iskušenje s kojim ga je Allah dželešanu iskušao. Upravo ovako kako Kur'an Azimušan govori o prijašnjim poslanicima, na tolike su muke nailazili, na tolike su probleme nailazili, da su u tolikim okolnostima bili koje mi ne možemo ni zamisliti. Svakako mi smo slabiji vjernici i od Allahovog poslanika i od tih dobrih generacija. Zato nas Allah subhanahu wa ta'ala i ne stavlja na ovakve kušnje, na ovakve nedače koje su bile prisutne kod prijašnjih naroda, ali da stavlja za naš nivo dovoljno visoke kušnje. Zato je na nama da ustrajemo, da budemo i dalje ono što jesmo, da u svim nedačama, svim problemima, ali isto tako i svim drugim rahatlucima i dobrim okolnostima, da znamo biti i ostati muslimani i muslimanke. To je dužnost i moja i vaša. To je put i moj i vaš. I na kraju zapamtimo jednu, da kažemo, činjenicu koja može biti zaključak od ove gutbe, svaka ta okolnost koju nam Allah dželešanu stavi pred nas, to je ono što će biti dokaz za nas ili protiv nas. Na sudnjem danu, kad stavimo pred gospodara našeg, kad budemo trebali u osnovi dobiti nagradu ili kaznu, e ti momenti, te okolnosti, to su oni plusovi ili minusovi, pozitivne ili negativne stvari koje idu u naš prilog ili na našu štetu. Poput dunjalučkog suda, kad staneš pred sud, pa se kaže ima ova činjenica protiv tebe, ima ona, ali sa druge strane isto može da se kaže ima ova činjenica koja ide u tvoju korist, pa ova druga, treća i tako redu. I ako to sve posložimo, onda na kraju imamo jednu, da kažemo, okolnost koja govori o nama ko smo i šta smo. Tako će ovaj život i ono što smo samo mi činili, što smo ja i vi uradili, biti naš svjedok na sudnjem danu i to će biti naš šehadet, to će biti naše uvjerenje, naša potvrda kakvi smo mi to doista bili u ovom prolaznom svijetu. Zato ja na kraju ove hutbe molim našeg gospodara Allaha dželešanu da se i meni i vama smiluje, da u svim okolnostima dunjaluka, ma kakve one bile, da mi im odgovorimo onako kako će Allah s time biti zadovoljan. Da budemo od onih koji će postupati onako kako Allah dželešanu najviše voli. Da budemo od onih koji će svojim djelima, svojim postupcima, svojim životima, u svim različitim okolnostima dokazati da iskreno vjeruju u svoga gospodara Allaha dželešanu i da slijede svoga poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Molim Allaha dželešanu pogledu toga da nas potpomogne. Amin.